Radovi na glavnoj ulici su u jeku. Kamioni svakodnevno dovoze materijal i odvoze šut i kabasti otpad, a ovo je izazvalo ogromnu količinu prašine na Ivanjičkim ulicama, naročito u ulicama Boška Petrovića i Miće Matovića kroz koji prolazi magistralni put. Pritužbe građana zbog ovog problema gotovo su svakodnevne. Direktor javno-komunalnog preduzeća iz Ivanjice, Aleksandar Mitrović, ističe da radovi u glavnoj ulici utiču na sve. Same službe preduzeća su na terenu, problem se rešava u fazama, ali ovakve situacije će se ponavljati sve dok se radovi ne okončaju. Mi, kao što znate, mi imamo redovna pranja ulica, kompletno i Boška Petrovića, i Miće Matovića i okolnih ulica. Međutim, naše ulice se peru noću, kao što se svake ulice u gradu pere, a tokom dana, zbog radova na glavnoj ulici, nastali su da ogromna prašina i ogromno zemlje se iznese na te ulice tokom radova. Svesni ste da preko 20 kamiona dnevno uđe u glavnu ulicu, izađe kroz Miće Matović, kroz Boška Petrović i onda ostaju ostaci za to. Mi to začišćamo, ne možemo na dnevnom nivou, ali u sedmično barem dva puta tokom noći. Ali mi operemo u noć ulicu, ulica je čista, sutra nam se nastavljaju radovi. Mi ne možemo na radove uticati, cilj je svima nama da se radovi što pre završe. Mi se nadamo da će u narednih mjesec dana da se završuje iskopi koji su najuticajniji na ovom delu i onda kad krene betoniranje već će to biti druga priča. Kao što je najavljeno i što je kolega iz Puteva najavio, oni očekuju za nekad mjesec i po do dva dana da završe kompletno radove. Cilj ovog problema koji je nastao oko prašine, oko zemlje, to će i pre biti gotovo, jer oni čim završe betoniranje, to već je druga priča. Mi ćemo moći da kompletno očistimo i operemo ulicu, a da sutra nemamo problema sa tim.